i nakon čitane analize o reciprocitetu koji nedostaje sa Srbijom, urađeno od strane Ministarstva za ekonomiju, zapošljavanje, trgovine, industrije, preduzetništva i strateških investicija, došlo smo do stava što se tiče puta u vezi sa tarifom od 100%. Kao prvo, kao vlada Kosova, tokom naredne nedelje donećemo odluku da od 15. marta 2020. godine da se ukloni tarifa o sirovini koja se uvozi iz Srbije i Bosne i Hercegovine. To je kao znak dobre volje i naše spremnosti za početak dobrog rešavanja sporazuma ekonomskih, trgovinski i politički sporazuma sa Srbijom. Kao dva, po dva, pozivamo Srbiju da kao odgovor na ovu odluku kosovske strane da se obavežava da će prekinuti kampanju za uzimanje priznavanja Kosova i također da počinje sa eliminacijom trgovinskih prepreka, netarinskih prema Kosovu. Ako srpska stranka dokaže dobru posvećenost u prekidanju neprijateljske kampanje i bazala za brzo uklanjanje netarifnih barijera sa Kosovom, u tom slučaju početkom od 1. aprila 2020. godine vlada Kosova će ukloniti u potpunosti tarifu za uvoz iz Srbije i Bosne i Hercegovine za period od 90 godina. Dana, pod tri, Evropska unija će proceniti visoko odluku kosovske strane za uklanjanje tarife 100%, pružajući liberaciju viznog režima pre samita u Zagrebu 7. maja 2020. godine. Pod četiri, ukoliko Srbija ne računa na dobru volju Kosova za eliminaciju ekonomskih prepreka i trgovinskih i političkih u odnosu, u recipročnom odnosu i kao posljedica ne prekine neprijateljsku kampanju u međunarodnom polju i ne počne sa uklanjanjem barijera u odnosima sa Kosovom. U tom slučaju vlada Kosova početkom od 1. aprila će početi sa implementacijom principa reciprociteta jednom u polju oblasti trgovine i potom i ekonomskom i političkoj. Pod pet, ukoliko srpska strana ne odražava nakon perioda 90 dana od početne odluke za uklanjanje tarife za uvoz sirovina, u tom slučaju vlada Kosova početkom od 15. juna će povratiti tarifu za uvoz iz Srbije i nastaviti implementaciju 1. aprila reciprociteta. Pod šest, Evropska unija i Sjedinjene Američke Države će da početka da izađu sa detaljnim instrumentima i vremenskim rokovima da navedu koristi od angažovanja stranaka o upravljanju za zemlju trgovinskih, ekonomskih i političkih barijera ili prepreka, mehanizme za evidenciju i rešavanje neispunjavanja, eventualno neispunjavanja obaveza od stranaka i također navođenje posledica za stranku koja ne sarađuje u ovom procesu. I potez zadnjom tačkom 7, ponovna procena ove odluke zavisi od rezultata koji on proizvodi u postizanju ovih ciljeva. Reciprocitet, potpuno reciprocitet trgovinski, politički, ekonomski će biti instaliran nakon 15. juna. Ovdje zajedno sa mnom su i neki od proizvođača, naših lokalnih proizvođača sa kojima sam imao sastanak prije nego što sam došao ovdje u okviru ovih posljednjih djelja kad sam intenzivirao kontakte i komunikacije, sastanke i sa domaćim proizvođačima